Za 50-100 godina zaboravit će se imena mnogih ljudi, ali će srpska propaganda uvijek iz fioka povlačiti dokument da je nekakav Ilija Jurišić presuđen na toliko i toliko godina zbog zločina nad vojnicima jugoslovenske vojske u Tuzli, u slučaju Tuzlanske kolone. I to je ono što njima treba, historijska činjenica kojom bi balansirali svoju odgovornost. A historijska činjenica je sudska presuda. Ona kad je pravosnažna, jednostavno ona postaje historijska činjenica. Ovdje u slučaju Nasera Orića, kad je u pitanju potezanja u Interpol potirnice, tamo se kaže za zločin, za ubistvo 9 srpskih civila u selu Zalazije. Niko nije otišao da vidi gdje se nalazi selo Zalazije. Selo Zalazije je dominantna srpska kota sa koje je artiljerija danima ubijala civile na području Srebreničke općine. I to selo je bilo legitiman vojni cilj i mjesto gdje je izvojevana jedna važna vojnička pobjeda u julu 1992. godine u bici u kojoj je poginulo puno bosanskih branilaca. I apsolutno se ovdje ponovo na djelu jedna manipulacija navodnim srpskim civilnim žrtvama. I ja bih ovo završio sa onim o čemu smo mi pisali u toj knjizi Nasera Gazimestana do Haga nazad, a to je da jednostavno taj progon lika i djela Nasera Orića zasigurno neće prestati za njegovog života.